Grad Kruševac opredelio je 38 miliona dinara za navedenih 6 konkursa namenjenih subvencionisanju poljoprivredne proizvodnje. A da li su neke od mera već zatvorene, kao i koje su još uvek na raspolaganju, upitali smo pomoćnika gradonačelnice za ovu oblast Marka Milojevića. U ovom trenutku imamo dve mere zatvorene zbog velikog interesovanja, naravno zbog realizacije utroška sredstava. U ovom trenutku imamo aktualno još 4 mera, to je veštačko osemenjavanje krava, ostavljena ženska telad, beskamatni poljoprivredni krediti i osiguranje poljoprivrednih useva, plodova, životinja. Tako da sve mere su raspisane, kao što ste vi rekli, do 15. novembra. Pozivamo sve nosioce poljoprivrednih gazdinstava da iskoriste neku od ovih mogućnosti i da se jave na jednu od mera do 15. novembra ili do utroška sredstava, ali svakako biće obavešteni. Nedavno je zatvoren i javni poziv za projekat direktne pomoći socijalno ugroženim proizvođačima podelom plastenika koji grad Kruševac već drugu godinu zaredom realizuje u saradnji sa organizacijom ASB koju finansira Ministarstvo spoljnih poslova Republike Nemačke. Prošle godine smo imali 27 domaćinstava koje su dobila plastenike, ove godine imamo 59 zahteva kao što ste vi rekli, a 20 plastenika biće podeljeno. Mešovita komisija ASB-a i grada Kruševca će obići sva gazdinstva, izvršiti bodovanje, znači ljudi koji su slabijeg materijalnog stanja ili više člana domaćinstva će svakako imati prednost i očekujemo, ako nam pandemija dozvoli, da kao i prošle godine bude do kraja septembra i postavljeni svi plastenici. U skladu sa načelom poboljšavanja kvaliteta života i rada na seoskom području, kao i ravnomernog razvoja grada i sela, u toku je i redovno održavanje seoskih puteva. Takođe, sprovodi se i vanredno saniranje nekategorisanih puteva od posljedica i štete nastale usled olujnog nevremena i obilnih padavina koje su u više navrata zadesile Kruševački kraj.